Na putevima u Crnoj Gori u 2023. godini dogodilo se preko 6.500 saobraćajnih nezgoda, u kojima je smrtno stradalo 17 pješaka. Ukupno je povrijeđeno blizu 400 ljudi, od kojih je oko 112 zadobilo teže povrede. U januaru ove godine došlo je do preko 400 saobraćajnih nesreća, u kojima je teško povrijeđeno 9 osoba. Sve više ljudi pod stresom u žurbi, ima i oni koji su nepažljivi i koriste telefone u vožnji, što je zakonom kažnjivo. Ali dok dočekamo da se zakon u cijelosti poštuje, najbolje je biti oprezan jer je sve više nesreća u saobraćaju gdje pješak bude teško povrijeđen ili što je najgore, ishod bude smrtni slučaj. Naši sugrađani kao po običaju krive državu za sve, ali svjesni su i da greške prave kako vozači, tako i pješaci. Iskreno vam kažem da su krivi jedni i druge. Znači, definitivno poznato je da u Crnoj Gori smo svi nekako vozimo brzo, svi hoćemo što prije da stignemo. To je negdje ostalo i mlađim i starijim generacijama, ali pješaci također, evo prva ja često idem, znači ne gledam semafore, znači trebalo bi da se poradi na jedni i drugi, znači oba dvije strane da budu kompaktne, da se to sredi. Prvo je krivica države, u prvom redu. A tragedije se dešavaju zbog, tu je krivo, ja mislim, Ministarstvo unutrašnjih poslova ili vlade. Iz razloga što nemaju registar alkoholičara i ljudi koji koriste opojne droge. Mi nemamo statistiku, recimo, koliko je saobraćajnih nesreća bilo zbog opojnih drogi, a koliko zbog alkohola. Što se tiče ovdje lično Podgorice, samo govorim, u Podgorice mnogo je automobila porasto, znači veliki broj, nemaš više mjesta za parkiranje. Sad trenutno kod suda idemo ja i žena i zaleti se momak sa autom Renovom i na pešački ono za malo znači da udari. Ali imaš pešaka koji ne gledaju i koji gledaju. Znači ja nekad i krivim pešake. Ja kad isto vozim auto i idem, vidim da je pešački, on stoji i odjednom krene. I ti ne možeš da kočiš tu. Ovo iza nas je pješački prelaz. I on ukazuje na to da pješaci imaju prednost pri prelasku ulice. Automobili moraju da stanu, što je svima poznato. Ali kao što vidite, pješački nije opasan kineskim zidom i kada se ulica prelazi preko njega, najbolje je pogledati lijevo i desno prije nego što se zakorači. Jer to što pješak ima prednost, a vozač je dužan da se zaustavi, ne garantuje da će onaj za volanom to i uraditi. Saobraćajni vještak Mirko Đurović navodi da je strategija iz oblasti saobraćaja pogrešna. Ističe da svi moraju poboljšati svoje znanje iz ove oblasti. Mora se naučno prići saobraćaju iz oblasti fenomenologije i iz oblasti etiologije. Fenomenologija izučava posljedice saobraćajnih nezgoda, a etiologija uzroke saobraćajnih. To su jako dvije bitne nauke koje treba proučiti. Ako to prouče ljudi, bit će manje saobraćajnih nezgoda. Đurović navodi da je preporuka struke da se u svim oblastima poboljša znanje ljudi, počev od vrtića, preko škola pa do autoškola. Koje su stručne iz oblasti saobraćaja i svih ljudi koji učestvuju u policiji, osigurujući kućama, sudovima i tako, široka je lepeza ljudi koji moraju raditi iz oblasti, koji su stručni. Ako vi proučite dobro uzroke nastanka saobraćajnih nezgoda, bit će i manje. I struka i građani su saglasni da je krivica obje strane, i pješaka i vozača. Treba u svakom trenutku biti pažljiv i oprezan i na taj način će se nesreće svesti na minimum.